Radovi na izgradnji dionice autoputa u dužini od 36 km od Doboja do Prnjavora su u završnoj fazi. Do polovine godine, kada se planira da ova dionica bude puštena u saobraćaj, prioritet je da se završe radovi na izgradnji tunela u Slatincima i most preko rijeke Ukrine. Pored toga, radi se na postavljanju objekata, vertikalne signalizacije i putnih objekata kao što su odbojne ograde, zaštitna ograda i zaštita od buke. I naravno, na kraju svega toga, završni sloj asfalta. Podsjećam, skoro čitava trasa, osim ovih objekata, je već asfaltirana u dva nosiva sloja asfaltom i ostalo je još za kraj da se uradi samo završni treći sloj. Imali smo sreće i sa vremenskim uslovima, tako da smo u ovom zimskom periodu uspjeli nadoknaditi dio zakašnjenja koji je nastao usred onih poplava, obilnih kiša iz 14. i veliko nam je zadovoljstvo da sve teče po planu i planiranom dinamikom i nadam se evo da ćemo krajem maja ili već za ljetnu sezonu imati otvorenu novu dionicu kojom će naši građani moći da prolaze. Kako je rečeno, i radovi na izgradnji druge dionice autoputa od Prnjavora do Banja Luke dobro napreduju. Smatramo da ćemo 10 km od Mahovljanske petlje do Drugovića uspjeti da pustimo, da olakšamo saobraćaj kroz Laktaše i Banja Luku. Radnika trasa uglavnom fluktuira od 600 do 1000 radnika. I zapošljena je skoro sva operativa iz Doboja, Prnjavora, čak i Sarajeva i Bjeljine i tako. Zadovoljan intenzitetom i kvalitetom radova je i predsjednik Srpske. Ponosan je na ono što je urađeno od 2006. godine kada je donesena odluka o izgradnji autoputa. Najavio je nastavak izgradnje i drugih objekata autoputnog karaktera u Srpskoj. Mi pregovaramo sa Kineskom razvojnom bankom da to bude put Banja Luka, gore Mrkonjić grad i dalje, ali isto tako razgovaramo i za dionicu puta od Rače ili granice sa Srbijom prema Bijeljini i dalje vamo prema Republici Srpskoj. Dakle, ideja je da ovaj autoput koji je krenuo i već u ovoj fazi do Banja Luke, iz Banja Luke završi na koridoru 5C. Izgradnja dionice Doboj-Prnjavor finansirana je kreditnim sredstvima Evropske banke za obnovu i razvoj u iznosu od 180 miliona evra, a dionica Banja Luka-Prnjavor iz kreditnog ugovora sa Evropskom investicionom bankom u iznosu od 160 miliona evra. Trasa autoputa Banja Luka-Doboj u dužini od 72 km bi trebala da bude u potpunosti završena do proljeća 2018. godine.